Prirodni lek za jake kosti, zglobove i obnavljanje hrskavice. Danas za vas pripremamo ovu čudesnu mešavinu koja na potpuno prirodan način jača kosti i štiti zglobove. Svi sastojci su zdravi, prirodni i lako dostupni. Stoga, ako imate bolove u kostima, zglobovima i donjem delu leđa, ovaj prirodni lek je prava stvar za vas. Posebno se preporučuje osobama koje pate od lumboišijalgije, diskopatije, diskus hernije, artritisa, gihta, osteoporoze i fibromijalgije. Dovoljno je uzimati po jednu kašiku ujutru pre doručka i bolovi u kostima i zglobovima će nestati za samo 14 dana. Pogledajte video od početka do kraja. Pa da krenemo. Krećemo odmah sa pripremom recepta. A evo i koji su to sastojci potrebni za ovaj moćni prirodni lek. Svi sastojci, kao i uvek, zdravi su i lako dostupni. Sve ih možete pronaći u prodavnicama zdrave hrane, na zelenim pijacama i u supermarketima. Kao što smo rekli, ovaj domaći lek konzumirat ćete jednom dnevno, po jednu kašiku pre doručka. Prvi sastojak za danas je bundevino seme, odnosno golica. Ono osnovno što trebate znati o golici je da ona u izobilju posjeduje jedan mineral jako važan za izgradnju kostiju, a to je cink. Da biste sprečili nastanak osteoporoze, potrebno je uvrstiti cink u ishranu. Semenke golice deluju protivupalno, te su odlične kod bolnih i upaljenih zglobova. Odmerit ćemo 50 grama golice. To vam je otprilike 5 velikih supenih kašika. Od ostalih sastojaka golica sadrži magnezijum, kalcijum, gvožđe, vitamin K i omega-3 masne kiseline. Uz golicu možete zaboraviti na krhke i lomljive kosti. Sljedeći sastojak je suncokret. Koristit ćemo oljuštene semenke suncokreta kupljene na meru u zdravoj hrani. Izmerit ćemo istu količinu, dakle 50 grama semenki. Suncokretovo seme, pored toga što je bogato vitaminima C, E i B1, sadrži i obilje minerala bitnih za zdravu mineralizaciju kostiju, a to su magnezijum, bakar, fosfor, cink i kalijum. Sljedeće na redu su semenke lana. Iako je lan svoju popularnost stekao kao lek protiv zatvora, za bolju probavu i zdravo mršavljanje, on je mnogo više od toga. Semenke lana su bogate manganom koji posredno preko kolagena utiče na zdravlje i jačinu kostiju. Odličan su prirodni lek za osteoporozu. Sadrže bakar i fosfor koji učestvuju u izgradnji vaših kostiju. Odmeravamo 50 grama lanenih semenki. Mleveni lan prirodni je izvor vitamina E, prirodnog antioksidansa koji čuva hrskavicu i na taj način sprečava i ublažava degenerativne promjene zglobova i kostiju. Sljedeća namirnica je susam. Ove zdrave semenke bogate su selenom, magnezijumom, bakrom, a sadrže kalcijum i kalijum. Slobodno možemo reći da je susamovo seme garancija za zdrave kosti. Sada ćemo izmeriti susam. Trebat će nam također 50 grama. Konzumacijom susama spriječit ćete prelome kostiju i ojačati ih na vreme. Za današnji recept potrebne su nam i suve šljive. One itekako utiču na zdravlje kostiju, menjajući količinu alkalnih fosfata u njima. Također nam treba 50 grama. U našem slučaju to je 8 suvih šljiva. Sada ćemo ih iseckati na što sitnije kocke. Suve šljive se posebno preporučuju ženama u menopauzi, kada mogućnost od nastanka osteoporoze drastično raste. Naučno je dokazano da samo šaka suvih šljiva dnevno može bitno da smanji upalne procese koji dovode do ovog ozbiljnog oboljenja kostiju. Pored kalijuma i vitamina D, sušene šljive sadrže i karotenoide, fenole, flavonide i polifenole, koji ne samo da deluju protivupalno,
već i smanjuju oksidativni stres. Upravo on može loše uticati na gustinu koštane mase. Evo koliko smo mi dobili sitno seckanih suvih šljiva. Stigao je na red i med. Mi smo koristili Bagremov, ali vi možete koristiti i bilo koji drugi. Naša preporuka je da kupujete med od lokalnih pčelara da biste bili sigurni u njegovu originalnost i kvalitet. Odmerit ćemo 300 grama meda. Med je prava mala riznica korisnih nutrijenata koja će poboljšati dejstvo ostalih sastojaka i fino će povezati smesu. Dakle, kada dodate med u ovaj prirodni lek za kosti i zglobove, njegovo dejstvo se pojačava. Sve sastojke smo pripremili i odmerili i sada prelazimo na narednu fazu. Za početak trebat će nam kvalitetna električna seckalica. Prvo u nju izručujemo 50 grama golice, pa 50 grama suncokreta, potom 50 grama lanenih semenki, a zatim 50 grama susama. Zatvaramo poklopac, uključujemo seckalicu i počinjemo sa mlevenjem. Za ovu radnju bit će vam potrebno minut do 2, zavisno od jačine vaše seckalice. Samlevene semenke izručujemo u jednu veću posudu. Zatim u nju ubacujemo iseckane suve šljive, pa preko njih dodajemo med. Sve ćemo to dobro izmešati drvenom kašikom dok ne dobijemo ovakvu kompaktnu i homogenu smesu. Kada se svi ovi sastojci spoje, dobije se jedan fantastičan prirodni lek koji će vaše kosti održati zdravim i čvrstim. Odlična je prevencija raznim oboljenjima koštano-zglobnog sistema. Uz to ova smesa je odlična za imunitet, uverit ćete se da je fantastičnog ukusa. Ovako dobijeni narodni lek za kosti i zglobove presipavamo u staklenu teglu sa poklopcem. Teglu ćemo dobro zatvoriti. Pripremljenu smesu čuvajte u frižideru. Svakoga jutra uzimajte po kašiku mešavine i već za 2 sedmice bit će vam mnogo bolje. Za vas smo pripremili još jedan odličan prirodni lek, a to je ulje za premazivanje zglobova, koje će vas provereno rešiti bolova za samo 7 dana. Kliknite na sliku da biste pokrenuli video. Napišite u komentaru iz kog grada i zemlje nas pratite. Želimo vam dobro zdravlje.